Izetbegovićev ambasador u Zagrebu Bisera Turković objasnila je stav Alije Izetbegovića koji je uslijedio nakon muslimansko-hrvatskog federalnog potpisa. Po njenim rečima, muslimani više ne smatraju Srbe konstitutivnim narodom nego nacionalnom manjinom. Zato je Alija Izetbegović naredio svojim trupama da bez obzira na gubitke pokušaju uništiti Republiku Srpsku. Posljednja ofanziva muslimanskih snaga na padine Ozrena i Trebave sa usmjerenjem prema Doboju je po svemu sudeći početak realizacije tog vojno-političkog koncepta. Najnovije vojne aktivnosti muslimana kao i podaci koje je srpska vojska još nije objavila govore da je prolećna muslimanska ofanziva već počela, ali da njen pravi zamah tek predstoji. U proteklih nekoliko dana muslimanske jedinice izvršile su veliku koncentraciju snaga u području Gračanice i dolini Spreče s osnovnim ciljem da se potisnu snage Vojske Republike Srpske na Trebavi planini na koju se naslanja i sam grad Doboj sa severoistočne strane. Napad iz tog pravca bio bi samo jedan krak Klešta. Drugi krak trebalo bi da predstavlja snažnija ofanziva akcija muslimanskih snaga iz pravca Zavidovića preko Magla i angažovanju jedinica iz Tešnja. Zato je na područje Gračanice i Zavidovića doveden niz novih jedinica, među kojima i po zlu poznata 7. muslimanska brigada, sastavljena od ekstremista dokazanih u borbama sa Hrvatima u Travniku prošle godine. Izetbegović i starešine muslimanskih jedinica računaju da će na ovaj način povući gro naših snaga na ovaj prostor i da će time stvoriti slabe tačke u našoj odbrani. Šta dalje planira Izetbegovićev vojni vrh? Kontrolom nad Dobojem muslimani bi prekinuli prugu Banja Luka Modriča, a odatle i dalju potencijalnu vezu sa Beogradom, koja bi trebalo da se ostvari uz već započetu izgradnju deonice Brčko Miloševac. Za posedanjem Trebave muslimani bi lako došli do Modriče, čime bi putni prolaz između srpskih zemalja ponovo bio presečen, kao i pre 2 godine. Istovremeno se nastavljaju pripreme za prodor u Unsko-Sansku regiju. Vrh muslimanske vojske i države to i ne krije. Verovatno radi što bržeg prodora pravcem prema Sanskom mostu i Prijedoru, u Travniku je formiran 7. korpus takozvane muslimanske vojske. A koliki je značaj za muslimane ove operacije potvrđuju i reči njihovog oficira, Fikreta Muslimovića, koji je rekao da će rat biti gotov kada se prodre u Sansko-Unsku regiju. Ovako zamišljen prodor, čija bi početna tačka bilo osvajanje Jajca, sračunat je jedino na izlazak na avnovijske granice bivše Bosne i Hercegovine. Međutim, vojnički gledano, to će za muslimane biti izuzetno teško, jer se zato moraju stvoriti preduslovi, a to je da prvo zauzmu Srbobran, da bi tek onda dolinom Vrbasa pošli prema Jajcu. Plan je zaista ambiciozan, ali nerealan, podlači u glavnom štabu Vojske Republike Srpske i ukazuju da je srpska vojska dovoljno snažna, organizovana, opremljena i nadasve iskusna da se odupre ovim pokušajima kojih je do sada bilo na pretek. Prolećna muslimanska ofanziva i pripremni napadi sinhronizovani su sa potpisivanjem Hrvatsko-muslimanskih sporazuma o federaciji, odnosno konfederaciji. Konačnom realizacijom takve politike oslobodili bi se znatni ljudski i materijalni potencijali za rat protiv Srba. Pored toga, teritorija Hrvatske i njene morske luke postale bi kanal ogromne propusne moći kojim bi iz islamskih zemalja muslimanima stizalo oružje. U svakom slučaju, očito je želja Alije Izetbegovića i njegove vrhuške da u ovoj ratnoj godini ostvare ciljeve, no bez obzira koliko energije ulagali u to i koliko volje prilaze tom poslu, u krizu bivšoj Bosni i Hercegovine je upleteno i previše faktora da bi nema posmatrali šta to islamska fundamentalistička struja želi da ostvari u Europi. Mnogo više ključeva ovog problema nije u rukama muslimanskog vrha.